Crna Gora postala je punopravna članica UNESCO-a 1. marta 2007. godine. O dosadašnjem iskustvu i najvećim izazovima govorio je predsjednik Nacionalne komisije za UNESCO Branislav Mićunović. Mi smo prošle godine predali nominacijalni dosije za stečke, to smo radili zajedno sa poslovnom Hercegovinom, Srbijom i Hrvatskom, jedan krasan projekat, radimo se uspjeh u tom. Mi na tentativnoj listi imamo nekoliko projekata u Crnoj Gori koje smo dužni vrlo brzo da uradimo, kao što su Bjelovarska gora, kao što je Stari Bar, kao što je Duklja i imamo ih još. UNESCO je u fokus ovogodišnjeg Međunarodnog dana nauke stavio agendu održivog razvoja do 2030. godine. O tome kako su kultura, obrazovanje i nauka povezani sa ciljevima održivog razvoja, govorila je stalna koordinatorka sistema Ujedinjenih nacija Fiona McLooney. Ja se bavim urbanim planiranjem i radila sam u Velikoj Britaniji, u vladi Velike Britanije. U stvari shvatila sam jako bitno koliko je jako bitna ta kultura i industrija za lokalnu ekonomiju i stvaranje jako bitnih stvari, odnosno jako bitnih resursa koje se odnose na privlačenje turista i uopšte samu ekonomiju. Ministarstvo kulture realizuje brojne projekte u saradnji sa organizacijom UNESCO. Najznačajnije je izdvojio ministar kulture Pavle Goranović. Ovo je prilika da se podsjetimo izvanredne saradnje sa kancelarijom UNESCO-a iz Venecije, koja je naš blizak partner u mnogim važnim projektima. Pomenuću samo jedan od njih, a to je izložba Imaginarni Balkan, koja je nakon mnogih gradova jugoistočne Europe bila nedavno i na Cetinju u vladinom domu. Crna Gora, smatra ministarka nauke Sanja Vlahović, ima značajne benefite od saradnje sa UNESCO-om. UNESCO je vrlo, da kažem, rodno senzitivan kada su određena pitanja u fokusu i zato Lorealova nagrada za najbolju naučnicu nešto je u čemu sada i Crna Gora učestvuje i zaista bi bilo zadovoljstvo da negdje u perspektivi neka od crnogorskih naučnica bude makar u užem izboru za ovu prestižnu nagradu. Uloga UNESCO-a je prema mišljenju ministra prosvjete Predraga Boškovića izuzetno značajna u oblasti obrazovanja. Ono što Crna Gora radi sa UNESCO-om u posljednje vrijeme svakako taj projekt od 2004. godine obrazovanje za sve koje smo zajednički sa UNESCO-om prepoznali kao jedan bitan segment, a to je da ono bude dostižno za sve, bez obzira na vjeru, pol, rasu, socijalni status. Nakon panela organizovan je obilazak institucija kulture u Njegoševoj ulici, a program je završen svečanim koncertom Muzičke akademije sa Cetinja.